U organizaciji Draft teatra u Tuzli se održava 17. međunarodni festival pozorišta pod nazivom Pozorište bez granica. Njegov cilj i ideja je da granice ne smiju da budu smetnja, da se mi družimo, širimo neke pozitivne energije i vibracije duž celog Balkana. Ove godine imamo 6 pozorišnih predstava, od toga su 2 recimo u nekoj amaterskoj konkurenciji, 4 su profesionalni ljudi koji se bave pozorištem teatrom, od toga žive. Ovogodišnji festival pozorišta s područja Balkana svečano je otvoren u Narodnom pozorištu Tuzla monodramom Bosanska kraljica, u kojoj Katarinu Kotromaniće-Kosaču igra Ivana Milosavljević. Ova predstava imala tek samo nekoliko izvođenja u Tuzli, ali upravo na različitim festivalima kako u Bosni i Hercegovini, tako i u regionu imala je priliku gostovati i zaista postići izvrsne rezultate. Stoga mi je drago da večeras tuzlanska publika može evo upravo doživjeti jedan povijesni trenutak oživljavanja kraljice Katarine Kotromanić-Kosače upravo ovdje na sceni Narodnog pozorišta u Tuzli. Od 29. augusta do 2. septembra bit će odigrano 6 predstava. Nastupit će pozorišni ansambli iz Srbije, Kosova, Hrvatske, a po prvi put gostovaće i teatar iz Bugarske. Bit će prikazane predstave Karamazovi, Doma kulture Prijepolje, Olovo, teatra iz Bugarske, monodrama Amok iz Prištine, te predstava za djecu Vitamini, zdravi, fini, pozorišta Branislav Nušić iz Šida. Gradsko kazalište Beli manastir iz Hrvatske, kojima je ovo 6. gostovanje u Tuzli, ovoga puta dolaze sa predstavom Dnevnik Ane Frank, kojom će biti i zatvoren ovogodišnji festival. Mi već 17 godina trajemo, znači da to nije mala stvar. Zgurali smo i proboli sve bolesti, radimo, trajemo, pomažemo se koliko možemo, imamo prijatelje po cijelom Balkanu, mi idemo njima u gostovanje, dođu nama. Tako da ova saradnja aktivna i naravno da je dobro da i ljudi ovdje u Tuzli i gosti naravno koji dođu u Tuzlu, eventualno turisti, mogu da pogledaju kulturno stvaralaštvo iz drugih zemalja dok su ovdje, a naravno je dobra prilika da Tuzlaci u ove, rekli smo, malo svježije večeri dođu u pozorište da pogledaju nešto interesantno za sebe. Draft teatar postoji već 25 godina. Ideja festivala Pozorište bez granica ogleda se u okupljanju avanturista, entuzijasta i zaljubljenika u pozorišta. 17. međunarodni festival Pozorište bez granica održava se do 2. septembra u Narodnom pozorištu Tuzla. Ulaz na sve predstave je slobodan.